U 2019. godini mi i dalje nemamo kanalizaciju, a fekalije teku pored puta koji vodi ka našim kućama. Ljuti su u Zalužanima. Kažu da su više puta pisali Banja Lučkoj gradskoj upravi, ali problem nije rješen. Kanalizacija, izliv septičkih rupa ide direktno uz jarak koji je direktno prokopan uz asfalt. To je ulica Blagoje Parevića. Zato što sada ta vrijeme je malo hladnije, pa hladno vrijeme apsorbuje mirise. Ali ljeti je nepodnošljivi s tim mirisi. I djeluje zarazno. Nemamo trotovara. Voda leži kad kiša pada sva po trotovaru, slijeva se u ljudima, u dvorište, a prvo meni da trebam čizme da nosim dok izađem iz svoje kuće i svog dvorišta. Bašta poplavita. Tu ima šljunkara koja nam mnogo probleme stvara. Poseban problem predstavlja pružni prelaz koji je, kako tvrde mještani, opasan i svakodnevno pravi veliku gužvu u saobraćaju. Prošle godine na Badnicu ovdje je zablokirao, stao nasred, stao jedno sat i po dok nije došlo od ozgo iz grada druga lokomotiva, druga kola da pomaknu. I onda djeca tu prolazi. Čekaju kad voz stoji, on mora i čekat, ne mogu proći. Problem veliki, a jednostavan problem. To se riješi za nešto sitno. Mještane je podržao poslanik PDP-a u parlamentu Republike Srpske Draško Stanivuković. Ono što meni jasno, 1,2 miliona plus sada 190 hiljada dodatnih, znači preko 1,3 miliona za pločnik ispred palate predsjednika. Sve probleme koje sam nabrao u ovih 15 banjaločkih naselja ne koštaju koliko taj pločnik ispred palate predsjednika. Pa gdje je to dostojanstvo? Dakle, ovo suštinsko pitanje da se izborimo protiv tih janjećih i prasećih fondova i njihovih šatora, ako hoćemo da ovdje živimo dostojanstveno i kao ljudi. Nezadovoljni su i građani Petrićevca. Nakon smjene direktorke osnovne škole u ovom naselju Vesne Banjac i postavljanja Ognjena Kosa na tu poziciju, kažu da je spriječeno održavanje niza manifestacija u naselju Petrićevac. Kap koja je prelila Časuši je posljednja stvar koja se desila, mini projekti grada Banja Luke koje smo dobili. On je dopustio da se taj projekat realizuje. Ako smo imali dogovor sa školom prije, naravno direktorica što je bila, da se taj projekat sprovede, to nije urađeno. Dobre stvari kao što su dan Petrićevca, turnir koji godinama se održava, nisu uspjeli da se realizuju zbog njegovog ili nezainteresovanosti, ne znam šta je već u pitanju, nismo uspjeli znači, da realizujemo te naše projekte. Zadnje što se desilo je projekat gradske uprave koji smo mi prošli. Međutim, tada je došao Ognjen Kos sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i zabranio nam da postavimo naše koševe. Također ne možemo da vjerujemo da on koji je zapravo nastavnik fizičkog sabotira promociju sporta i to u ovo vrijeme masovnog odlaska naroda gdje su jedini pravi ambasadori upravo srpski sportisti. Posebno je neprihvatljivo što je u okviru sprečavanja da se održi manifestacija Dan Petrićevca onemogućena i dodjela plaketa sestara Gajić, koja se dodjeljivala za humanitarni rad. Kažu roditelji Milane Gajić, koja se i dalje bori sa laforom, i Tijane Gajić, koja je izgubila bitku sa ovim rijetkim, ali opakim oboljenjem. Jako nas je to dirnulo i normalno da sam ja i prisustvovala prošlogodišnjem obilježavanju. Evo iz mog ugla, ako moja riječ nešto znači, ja sam žena od 55 godina, ni jedne riječi bilo kakve politizacije na tom skupu nije bilo. Znači, maltene pola same manifestacije negdje je pripadalo i sestrama Gajić. Direktor osnovne škole Miloš Crnjanski Ognjen Kos je ranije poručio da su sporni koševi postavljeni bez dozvole škole i da su zato uklonjeni. Iz udruženja građana Petrićevac odgovaraju da neće odustati od projekata koji su, kako tvrde, u interesu građana ovog naselja.